Ekonomski fakultet Univerziteta Crne Gore, prvi koji je osnovan u našoj zemlji, slavi 60 godina rada. Dekan Nikola Milović poručuje da je taj fakultet iznjedrio više od 12.000 diplomaca, preko 1.000 magistara i 100 doktora nauka, kao i najveće crnogorske državnike i privrednike. Jedan od njih, predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, čestitao je Miloviću jubilej, poručujući da je Ekonomski fakultet bio snažan zamajac razvoja i napretka koji je doveo do demokratskog referenduma o nezavisnosti prije 14 godina i ekonomskog i demokratskog preporoda Crne Gore.